tvoja da bude volja tvoja na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I dovedi nas iskušenje, no izbavi nas od zloga. Hrist Hristov, uzljubi Bože, prepodobni krest svoj nas, ja pusja, pusja jesi, krestnim znamenjem sija sili soprotivnija pobjedi, jenec od Hrista prija jesi, krestonosni omane. Gospodi pomiri, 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 Gospodi Blagosloveno carstvo Otca i Sina i Svjetago Duha, nije i prisno i u vijek i vijeko. Amin. U miru, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Zavišnji mir i spasenje duša naši, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za mir svega sveta, za nepokolebio sveti Boži crkave i sjedinjenje svih, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za ovaj sveti hram i za sve one koji sa verom po Božnošću i strahom Božim ulaze u njega, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za svetoga sveštenog arhijereja i pastira načelnika našeg Arsenija i preosveštenog episkopa našeg Damaskina za časno prezbiterstvo u Hristu đakonstvo, za sav klir i verni narod, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za Boga i Hristu ljubivi rod naš i za sve pravoslavne hrišćane, i za Hristu ljubivu vojsku, da im Gospod Bog pomune dodale svakom neprijatelju i protivniku. Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za svetu obitelj ovu, za svaku obitelj, za svaki grad, kraj i one koji sa verom borave u njima, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za blago stvorenje vazduha, za izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za one koji plove, za putnike, bolesnike, pačenike i zatvorenike i za njihovo spasenje, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti,
opasnosti nužde, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože blagodaću Tvojo. Gospode pomiluj. Uveliči presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu i uvek Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni drugi i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Lebje, Gospodi. Pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvoju. Gospodi, pomiluj. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu Laričicu našu, Bogorodicu i prisno Djevu, Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Jer si blagi čovekoljubiv Bog i tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu sada i uvek i u vekove vekova. Jesi Hristu, slava Otcu i Sinu i Svjato. Na vragi že pobjedu i odoljenije, Vosjem blago je pospješenije, i sohranije go na mnoga je ljeto.
Svetijšemu i visokodostojnijšemu gospodinu Porfiriju, Božijaju milosti u pravoslavnom arhijepiskopu Pećkomu, mitropolitu Beogradsko-Karlovačkomu i patrijarhu Serbskomu, mnoga ljeta. Biskupu Mohačkomu, mnoga